A u hadisu Muhameda alejselama se kaže i govori o četiri svojstva koji imaju munafici. E pazite sad, molim vas, crtate ovog šejtanca. Crtate ga. Kaže, kad priča, laže. Ovdje će doći kompanije iz Italije, Austrije, Nemačke i arapskih zemalja. Dovećemo investitore ovdje, nema nam spas ako to ne uradimo. Jedini koji to mogu, to smo mi. Laže li još? Šta obeća, ne ispuni. Ništa ispunio nije. Pa to su svojstva munafika. Treće, kad raspravlja s nekim, drsko i bestidno govori. Imate kod ovog šeitan, hođe, samo se on pojavljuje. Samo šeitan u islamskom suru, on se pojavljuje, jer to nije Zukorlić, to je Zloković. To je Zloković natrpan. I četvrto, šta mu se poveri, on proneveri. Moramo da konačno, svi zajedno, podržimo jednu jedinstvenu islamsku zajednicu. Nema druge! Znači ja, ako meni ne verujete, pogledajte hadis, vidjet ćete od riječi do riječi.